Mir Božji, Hristos se rodi. Slava na visini Bogu i na zemlji mir među ljudima dobra volja. Evo nas i ove godine pred praznikom Božića, pred praznikom bezmejne ljubavi Božije, jer nam se danas u gradu Davidovu rodi Hristos Gospod, Emanuil, što će reći, s nama je Bog. U veliku tajnu oblačenja Boga Logosa, skrivano od postanja vekova, najpre su blagovestili anđeli Božiji svojom božićnom himnom mira i ljubavi. Potom im se pridružuju pastiri i mudraci sa istoka, sabirajući tako nebo i zemlju oko Bogomladenca Hrista, anđele i ljude i sve narode zemaljske u crkvi Boga živoga. Kako nam o događaju rođenja Hristovog, koje je po svetim ocima veće čudo i od samoga stvaranja sveta, svedoče sveti evanđelisti, očevici i sluge reči. Sveti apostol Matej u svom evanđelju piše svojim sunarodnicama i judejima, želeći da im na osnovu starozavetnih proroštava posvedoči da Isus Nazarećanin jeste Hristos ili Mesija, pomazanik Božji, spasitelj sveta. Zbog toga on svoje evanđelje počinje rodoslovom Gospoda Isusa Hrista, naglašavajući time njegovu realnu ljudsku prirodu. On u svome rodoslovu pominje centralne ličnosti Staroga Zaveta, posebno ističući Avrama i cara Davida, jer se za njih vezivalo najviše proroštava o dolasku Mesije koja su ostvarena rođenjem Hristovim. Prvi deo Matejevog evanđelja nam, dakle, gromko kaže, Bog je postao realan čovjek radi nas i radi našeg spasenja, a u drugom delu svoga rodoslova Matej govori da Mesija jeste Bogočovjek, da je njegovo rođenje nadprirodno od Duha Svetoga i Marije Djeve. Uzevši na sebe realnu ljudsku prirodu, Hristos postaje jedan od nas, ostavajući pri tome ono što je od večnosti bio, Sin Boži i drugo lice Svete Trojice. Ovo bi u najkraćem bila blagovest evanđelista Mateja, blagovest o spasenju svih naroda verom u Isusa Hrista. Sveti apostol Luka u svom evanđelju koje je uputio svom učeniku blagočestivom Teofilu, a zatim i svakoj bogoljubivoj duši, da je istorijski okvir rođenja Hristovog. On apologetskim svedočenjem razuverava sve skeptike i neverujuće, koji su pokušavali Gospoda Hrista da proglase legendom i nepostojećom ličnošću. I uverava ih da je Hristos realna istorijska ličnost i Mesija. Kao istoričar Luka navodi da se rođenje Hristovo dogodilo u vreme rimskog cesara Avgusta, koji vladao od 27. godine pre Hrista do 14. godine po Hristu, a za vreme prvog opšteg popisa stanovništva tokom Kirinove uprave Sirijom, što su istorijske činjenice koje ne poriče ni egzaktna nauka. Dopunjujući Mateja, evanđelist Luka, o rođenju Hristovom piše ne samo Judejima, nego i svim narodima na zemlji. Luka svom rodoslovu naglašava da je Hristos spasitelj, novi Adam, glava i duhovni rodonačalnik novog Izraelja, blagoslovenog carstva Oca i Sina i Svetoga Duha.
da dodamo ukratko, kao krunu i pečat, svjedočanstvo svetog evanđelista Jovana Bogoslova o rođenju Hristovom. On u svom evanđelju blagovesti da je Hristos predvečni Sin Božiji, Reč Božja, Logos, kroz koga je sve postalo, koji je kao svetlost došao u ovaj svet da objavi novi i večni zavet Boga i čoveka. Jer se zakon daje preko Mojsija, a blagodat i istina postade kroz Isusa Hrista. Draga braćo i sestre, to što su evanđelisti posvjedočili, apostoli i sveti oci potvrdili, to i mi vama svjedočimo danas, na Božić, jer je Hristos isti danas, juče i do veka. Zato vas iz pastirske brige i ljubavi pozivamo da svi zajedno uzmemo učešća u božićnom praznovanju, da ostavimo svakodnevne brige, da prinesemo svoje darove Bogomladencu Hristu, duhovno zlato, tamjan i smirnu, a to znači našu veru, nadu i ljubav, i da se susretemo sa Bogom i bližnjima. Sveti Jovan Zlatoust je Božić nazvao temeljom svih hrišćanskih praznika, jer nam je u Božiću na tajanstveni i blagodati način unapred darovano i sretenje, i krštenje, i preobraženje, ali i krst i vaskrsenje Hristovo. Zato je naš narod govorio: nema veće slave od Božića, jer je u Božiću preudokus tajne Boga i sveopšte spasenja u crkvi Hristovoj. Srpski narod je narod Božića, deo naroda Božijeg i svega roda hrišćanskoga. On je i narod Svetoga Save, narod Svetoga cara Kosovskog Lazara i svih ostalih mučenika i novomučenika koji u zla vremena postradaše kao betlehemska deca za istinu i pravdu Božiju. Njihove žrtve se sećamo i molimo ih da nas u nebeskom Betlejemu pominju u svojim svetim molitvama, da bismo bili dostojni svojih svetih predaka, kako je često govorio blažen upokojeni patrijarh Pavle. Božić nam otkriva cilj i smisao našeg života na zemlji. Rečeno svetootačkim jezikom, Bog postaje čovek da bismo se mi, ljudi, obožili, da bismo postali bogovi po blagodati, ispunivši svoje biće punoćom božanske blagodati. To nije hrišćanski maksimalizam, niti antropološki utopija. To je realnost života u Hristu. To je duhovna realnost koja je dar Božića. Zato ne dozvolimo da nas išta od ovoga sveta, sveta koji uzluleži, odvoji od ljubavi Božije, otkrivene u Hristu Isusu, Gospodu naše. Punoća ove ljubavi je u rođenju Hristovom. Zato Božić zaista jeste dan koji stvori Gospod, da se radujemo i veselimo u njemu. Božić nam ukazuje i na svetinju ljudskog života. Ovaj praznik nas poziva na oboženje, a ne na uništenje, na služenje životu, ne samo biološkom, već i duhovnom. Sveti starac Siluan Atonski se trudio da u životu ne pogaze ni crva, ni mrava, ni cvet, ni najmanji stručak trave. Svemu je od Boga darovan život,
a posebno ljudskom biću, koje je u Hristu ikona Boga živoga. Božić nam osnažuje i vraća biblijski blagoslov. Rađajte se i množite se i napunite zemlju. Daj Bože da ovaj blagoslov postane mera života srpskog naroda i svih naroda na zemlji, jer bi na taj način pakao bratoubistva i čedomorstva bio zamenjen rajskim mirom i punoćom života. Neka od ovog Božića oživi Srbija, neka naše porodice ispuni radost i dečija igra. Sveto Jevanđelje nas upravo i podsjeća da ako se ne obratimo i ne postanemo bezazleni kao deca, nećemo ući u Carstvo nebesko. Zato je Božić praznik i naše dece, praznik mladosti i večne budućnosti. U ove blagoslovene Božićne dane molimo se Gospodu Caru mira da ugasi neprijateljstva među narodima, da spase ljude svoje širom sveta i da bude milosti svima. Neka ovaj Božić prizove u zajednicu sve one koji su se na bilo koji način odvojili od crkve Boga živoga. Neka nestanu jeresi i raskoli, da bi svi ljudi sa strahom Božijim, verom i ljubavlju pristupili jedinstvu i životu jedne svete, saborne i apostolske crkve. Za to jedinstvo se i sam Gospod molio u svojoj prvosvešteničkoj molitvi rečima da svi jedno budu. Pozdravljamo Božićnim pozdravom svu našu duhovnu decu u otadžbini i rasijanju. Pozivamo ih da žive u međusobnoj bratskoj ljubavi, u ljubavi Božića. Posebno se molimo za raspeto Kosovo i Metohiju, našu duhovnu i nacionalnu kolevku, koju je veliki Njegoš nazvao grdnim sudilištem. Dok je Srba, bit će i Kosova. Kosovo je duša Srbinova. Zato će Kosovo i Metohija biti i ostati naša zemlja, jer je tu naša Golgota i naš Jerusalim. Neka bi Bog, jedini čovjekoljubac, podario mir i blagoslov svemu narodu svom. I po rečima svetog Siloana Atonskog, darovao da ga svi narodi na zemlji poznaju Duhom Svetim u čudesnoj svetlosti Božića. Mir Božji, Hristos se rodi, vajstinu se rodi. Neka je blagoslovena nova 2017. godina. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođendan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristos spi, sveta djeva nad njim di. Slama lepo miriše, Bogo majka uzdiše, u tom zvezda zasija, pećina se zagrija. Anđeli se spustiše, pastirima javiše, veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Nek mi svuda caruje, nek se srce raduje, nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Pa gle i mi srpčići, ko srebrni zvončići, Bogomajku hvalimo, Hristos.
Božić, blagi dan, blago Hrista rođendan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan.